Za petak 2. mart zakazana 15. sednica Skupštine opštine Trstenik. Turistička organizacija opštine Trstenik učestvovala na sajmu turizma u Beogradu. Mart mesec posvećen borbi protiv raka. Održana zajednička sednica Upravnog i Nadzornog odbora Crvenog krsta. Do petka ledeni dani. Pratite informativnu emisiju Radio Televizija Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. U celoj Srbiji zbog vremenskih nepogoda i padavina u vidu snega proglašen je crveni meteo alarm. U pojedinim opštinama i vanredno stanje. U opštini Trstenik stanje je zadovoljavajuće i pod kontrolom, zahvaljujući ekipama Tehnogradnje i Komstana koji su neprekidno na terenu. Sneg koji je prethodnih dana padao na području opštine Trstenik doneo je puno posla nadležnim službama. Najpre su izvršene intervencije na glavnim saobraćajnicama, a potom su očišćeni putevi drugog prioriteta i naselja. Tokom jučerašnjeg dana očišćeni su putni pravci Popina, Dublje, Brezovica, Stublice, a potom i deonice od Stopanje do Riđevštice preko Okruglice, Bučija i Jasikovice. Nadležne službe su u stanju pripravnosti i ekipe su spremne da izađu na teren u svakom trenutku kako bi omogućile nesmetano odvijanje saobraćaja. Sa druge strane, apeluje se na stanare stambenih zgrada i vlasnike stambenih i poslovnih objekata kao i zakupce poslovnih prostora da su u obavezi da pravovremeno preduzmu mere na čišćenju snega ispred stambenih zgrada, poslovnih objekata i trotoara. U petak 2. marta sa početkom u 9 sati biće održana 15. sednica Skupštine opštine Trstenik. Pored brojnih tačaka dnevnog reda, na ovoj sednici biće razmatran i predlog odluke o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Trstenik za 2017. godinu. Predlog odluke o davanju saglasnosti za zaključenje sporazuma o raskidu ugovora o zameni ispunjenja između opštine Trstenik i preduzeća Zapadna Mora. Predlog odluke o pristupanju izradi plana detaljne regulacije proširenja novog groblja. Radio Televizija Trstenik će i ovu sednicu direktno prenositi na svom programu. Pod sloganom Odmor te čeka održan je jubilarni 40. po redu Međunarodni sajam turizma na kome je učešće uzelo oko 1200 izlagača iz 55 zemalja sveta kao i veliki broj turističkih organizacija Srbije, među kojima je svoju turističku ponudu predstavila i turistička organizacija opštine Trstenik. Sajam turizma održan je od 22. do 25. februara na Beogradskom sajmu, a partner ovogodišnjeg sajma je Grčka. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić je otvarajući sajam rekla da je turizam najunosnija i najuspešnija privredna grana i da će vlada Srbije nastaviti da ulaže u tu oblast kako bi privukla što više turista u zemlju. Beogradski sajam krajem februara svake godine na nekoliko dana postaje svet u malom, ali i privredna manifestacija koja uz poslovne okuplja i na desetine hiljada običnih posetilaca. Neko traži i poslovne partnere, neko turističke aranžmane. Svakako, svi su tu i na jednom mestu predstavljaju se turističke agencije, savezi i organizacije, hoteli, turistički centri, vazduhoplovne kompanije, međunarodni tur operatori. Turistička organizacija je i ove godine učestvovala na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Slobodno mogu da kažem da je to jedan od najvećih sajmova na Balkanu i po broju izlagača, a i po broju posetilaca. Turistička organizacija je imala uspešnu promociju turističke ponude Trstenika. Mi smo predstavili svoje vinarije, svoje restorane, manastir Ljubostinju, manastir Veluće, ozonske staze, predstavili smo naše manifestacije, pre svega Trstenik na Moravi, Pečenjadu, Jefimine dane, sve ono što Trstenik ima da ponudi za turiste.
Naravno, ovakvi sajmovi, odnosno ovakve prilike su jedna mogućnost da se razmeni iskustva sa turističkim organizacijama. Naravno, tu veliki broj turističkih agencija dolazi koje se interesuje za nove destinacije. Mi smo vrlo primamljivi što se toga tiče i sve ukupno jedna velika prilika da se unapredi turizam u Trsteniku. Na ovom sajmu turizma veliku pažnju posetilaca privukle su etno destilerije, Vesela fabrika iz Počekovine i voćnih rakija Radoje, kao i vinarije, vino Kalem iz Velike Drenove, Milosavljević iz Bučja, Stemina iz Trstenika i preduzeće Grof of Milutovac. Sajam turizma je jedna od najuspešnijih manifestacija u zemlji i regionu. Samo turizam sa toliko šarma spaja biznis i zadovoljstvo. Samo putovanja imaju neodoljivu privlačnost za sve ljude na planeti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da kada je reč o Kosovu i Metohiji mi igramo partiju šaha bez dame i topa i da pokušavamo da izvučemo pat. Ističe da je spreman da čuje kritiku, ali da je važno naći kompromisno rešenje. Prva sednica redovnog prolećnog zasedanja Skupštine Srbije počeće 6. marta u 10 sati, a na dnevnom redu je više zakonskih predloga, među kojima i predlog zakona o policiji i izmjene zakona o javnom redu i miru. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević razgovarao je sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Čepurinom o unapređenju saradnje između dve zemlje, posebno u oblasti socijalnog osiguranja. U organizaciji opštine Trstenik naši poljoprivrednici su posetili sajam u Švajcarskoj. Pored upoznavanja sa najnovijim dostignućima u oblasti poljoprivredne mehanizacije, upoznali su se i sa dostignućima u oblasti stočarstva. Na nedavno održanom sajmu stočarstva i poljoprivredne mehanizacije koji je održan u St. Gallenu, naši poljoprivrednici imali su prilike da vide i upoznaju se sa načinom proizvodnje, ali i sa jednim švajcarskim poljoprivrednim proizvođačem. On je Peter Kalin, on je iz starije 43 godine, on je kanton Švic, Gemeinde Einsiedl, Bezirk Einsiedl, Dorf Willerzell, ima na svojoj farmi Bifilkue. 21 krive. Ima 21 kravu, ali to vrhunskog kvaliteta, od Bifil liter to je neko. 9500 liter. Bis 10.000 litara po jednom grlu. Po jednom grlu, to je... Koje rase krava? Rase krava Brown Swiss. Bifil rinder of Indije Betrib. 30. Ima 21 kravu, ima 30 junica. Bifil kalber, futer kalber, milk kalber. It's 12. On nema kontingent za prodaju mleka, ali zato poji telade i ima, trenutno ima 12 na pojenju. Tačno, greje temperaturu, ima milk temperatura bis 35 grad, fir kalber, milk. Kalber, ja. Ja, greje temperaturu mleka do 35 stepeni, ima svoje udruženje koje i name Dine kamarad. IGBS. IGBS, učestvuje na raznim sajmovima. Interesuje me, da li imate dotacije od strane države i kolike su one po jednoj kravi? Fraga bi fil pro eine Kuh von Schwitzland, für eine Kuh. Jetzt gibt es kein Geld mehr für eine Kuh, sondern auf die ganze Gesamtfläche. Aha. Für die Kuh selber gibt es keinen Beitrag mehr. Sad ima subvencije samo za zemlju. Bifil, koliko obrađuje, bifil
Arbeit Bini Familie Land, hektar. 30. Ima 30 hektara pod travom, a bi fil futer pro eine Jahr kaufa. Futer oder Mai Bale Lucerna oder 12 Tonnen Kraftfutter. 12 tona kupuje koncentrata u toku godine. U njegovoj familiji, pored njega, ima tri sina i supruga, oni se bave, stari sin isto uči, da bi bio poljoprivredni proizvođač. Mora do 13 godine ide u normalnu školu, od 13. godine 4 godine ide za poljoprivrednog proizvođača da bi mogao sam da upravlja svojim imanjem. Može li u Švajcarskoj dobro da se živi od poljoprivrede? Fraga, wenn du Arbeit Landwirtschaft in der Umkue, schöne Wohnung für selber und deine Familie. Schöne Wohnung, može lepo da se živi, ali mora mnogo da se radi. Njegova prosječna količina mleka po jednoj kravi je 9.500 litara, što je apsolutni rekord u Srbiji i je mnogo teško to možda se napravi. Za naše poljoprivrednike bilo je ovo veliko iskustvo, a deo viđenog verovatno će moći da primene u svojoj poljoprivrednoj, ali pre svega u stočarskoj proizvodnji. Mesec koji je pred nama posvećen je borbi protiv raka. U ovom periodu pojačavaju se aktivnosti na informisanju građana o važnosti preventivnih pregleda i ranom otkrivanju ove bolesti. Prevencija i rano otkrivanje malignih bolesti imaju ogroman javno-zdravstveni potencijal i predstavljaju najefikasniji pristup kontroli malignih bolesti. Na više od 80% svih maligniteta moguće je uticati modifikacijom faktora rizika, kao što su pušenje duvana, nepravilna ishrana, fizička neaktivnost, konzumiranje alkohola, infekcije, faktori iz životne i radne sredine koji su odgovorni za pojavu bolesti. Zato je potrebno maksimalno izbeći ove faktore rizika i odlaziti na redovne preventivne preglede. I dalje je jedan od značajnih problema u Srbiji neprepoznavanje rizičnog ponašanja i nedovoljno korišćenje pozitivnih iskustava iz razvijenih zemalja u sprovođenju programa prevencije i ranog otkrivanja raka. Nove smernice Svetske zdravstvene organizacije imaju za cilj da poboljšaju šanse za preživljavanje ljudi koji već žive sa rakom, tako što će usmeriti zdravstvene službe da se fokusiraju na rano dijagnostikovanje i lečenje ovih bolesti. U Srbiji su 2013. godine doneti nacionalni programi za skrining raka grlića materice, raka dojke i kolorektalnog raka, koji bi trebalo da u narednom periodu značajno smanje obolevanje i umiranje od ovih maligniteta koji su ujedno i najčešći maligniteti u našoj populaciji. Na skrin raka dojke pozivaju se žene starosti 50 do 69 godina. Mamografski preventivni pregledi predviđeni su da se rade svim ženama navedenog uzrasta na 2 godine. Skriningom na karcinom grlića materice obuhvaćene su žene između 25 i 64 godine koje se pozivaju na preventivni ginekološki pregled sa PAPA testom jednom u 3 godine. Ciljna grupa za testiranje na rak debelog creva odnosi se na građane oba pola starosti od 50 do 74 godine koji se jednom u 2 godine pozivaju na testiranje na skriveno krvarenje u stolici. Veoma je važno povećati svest javnosti o simptomima različitih vrsta raka i ohrabriti ljude da se obrate svom izabranom lekaru ukoliko primete prve simptome koji mogu da ukazuju na eventualno postojanje bolesti. Održana 9. po redu zajednička sednica Upravnog i Nadzornog odbora Crvenog krsta Trstenik. Na 9. zajedničkoj sednici Upravnog i Nadzornog odbora Crvenog krsta Trstenik poseban osvrt napravljen je na aktivnosti koje su realizovane u periodu između 2 sednice. Također prisutni su upoznati sa planiranim sredstvima u budžetu opštine Trstenik koje su namenjene za finansiranje ove ustanove u tekućoj godini. Usvojen je i zapisnik o sprovedenom popisu za 2017. godinu kao i završni račun. Ovo je jedna od naših sednica Upravnog odbora
na kojoj razmatramo aktivnosti između dve, u periodu između dve sednice. Poslednju sednicu smo imali krajem decembra, tako da je kratak period, ali u tom periodu smo imali niz aktivnosti. Napomenuo bih prvo da smo izveli akciju dobrovoljnog davanja krvi, koja je solidno protekla, imali smo 121 dobrovoljnog davaoca. Zatim tu su i aktivnosti naših volontera. Održali smo u gimnaziji, u tehničkoj školi, u osnovnoj školi u Medveđi i u Velikoj Drenovi predavanja na temu narkomanije. Tim predavanjima nam je dosta pomogla i član našeg upravnog odbora, dr. Vlada Boćanin, koji je držao predavanje, a posle predavanja učenicima je prikazan i film iz te tematike. Zatim imali smo i u Domu zdravlja u školskom dispanzeru jednu radionicu na temu vesele bolnice sa decom iz vrtića, sa kojima su isto tako radili mladi volonteri naši. Koje su to neke predstojeće aktivnosti koje vas očekuju? Pa evo, kao prva aktivnost je akcija povodom 8. marta, akcija davanja krvi u Kruševcu. Ja bih i ovom prilikom pozvao sve naše sugrađanke koje žele da učestvuju na toj akciji da se jave Crvenom krstu zbog organizovanog prevoza, a napomenuo bih da posle akcije u večernim časovima imaju i zabavu večeru sa druženjem za sve učesnike akcije. Na ovoj sednici je istaknuto da će se i u 2018. godini zaposleni u Crvenom krstu Trstenik uz pomoć volontera potruditi da realizuju baš sve aktivnosti koje su predviđene planom i programom za ovu godinu. Udruženje Stara škola Medveđa u petak 2. marta organizuje promociju knjige Srpska diplomatija u Makedoniji od 1903. do 1904. godine, istoričara Darka Mihajlovića iz Kruševca. Promocija knjige biće održana u Većnici Narodnog univerziteta Trstenik sa početkom u 19 sati. Na osnovu odluke o poveravanju poslova, organizovanog prikupljanja i odvoženja komunalnog otpada na području opštine Trstenik, javno komunalno stambeno preduzeće Komstan obaveštava svoje korisnike da će prikupljanje i odvoženje komunalnog otpada vršiti po sledećem rasporedu. Naseljeno mesto Mijajlovac svakog drugog petka počevši od 2. marta. Naseljena mesta Riljac, Božurevac i Mala Sugubina svakog drugog utorka počevši od 6. marta. Naseljena mesta Poljna, Ruišnik i Mala Drenova svake druge srede, počevši od 7. marta. Naseljeno mesto Riđevštica svakog drugog četvrtka, počevši od 8. marta. Naseljeno mesto Planinica svakog drugog četvrtka, počevši od 8. marta. Naseljena mesta Dublje, Popina, Brezovica i Stublica svakog drugog utorka, počevši od 13. marta. Naseljena mesta Stragari i Milutovac svake druge srede počevši od 14. marta ove godine. Za ostala naseljena mesta u kojima je organizovano prikupljanje i odvoženje komunalnog otpada na području opštine Trstenik, termini ostaju nepromenjeni. U četvrtak jutro izuzetno hladno, tokom dana postepeno na oblačenje sa jugozapada koje će posle podne i uveč uslovljavati mestimično slab sneg. Vetar slab i umeren, jugoistočni, u Košavskom području u pojačanju. Najniža temperatura od minus 17 do minus 12 stepeni, a najviša dnevna od minus 5 do minus 1 stepena. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.